Ženski futbalski klub Jedinstvo je proteklog vikenda gostovao u Kruševcu na završnom regionalnom turniru Mini Maxi Lige. Učestvovali su sve najjače ekipe iz regiona, poput Napretka, Jagodine, Mašinca, gde smo zauzeli drugo mesto, veoma visoko. Na kraju smo igrali 2-2 sa Napretkom u Kruševcu finalom, međutim, zbog bolje gol razlike, Napretak se plasirao na završni turnir koji se održava ovog vikenda u Jagodini. Što se tiče ženskog fudbalskog kluba, on je osnovan 2014. godine i za svoje kratko postojanje mogu da kažem da je napravio veliki uspeh. U klubu imamo 56 devojaka koje će se takmičiti u tri kategorije. To su kategorija za Mini Maxi ligu devojčice 2004. i mlađe, zatim u razrednoj ligi devojčice 2000. godište i do 2003. i imamo seniorski tim koji je počeo sa pripremama, to su devojke od 2000. godište i starije. Ambicije su nam velike da krenemo septembra meseca sa seniorskim timom, da se takmičimo u drugoj ligi Srbije, a u razvojnoj ligi da održimo kontinuitet dobrih igara koji smo imali u prvom delu prvenstva. Razvojna liga kreće sada za ovaj vikend, kreće, gostujemo Radničkom iz Niša, a zatim u sredu nam dolaze u gosti Vlasina i narednog vikenda derbi uopšte prvenstva dolazi nam Napretek iz Kruševca. A što se tiče dalje kluba, veliki uspeh nam je to da imamo i dve reprezentativke iz naših redova, i to su Andrijana Pejičić i Aleksandra Marković, koji su već igrali utakmice za reprezentaciju Srbije. I standardni su prvotimci u reprezentaciji.